Sport jeste stao, ali nisu sportske priče na našoj televiziji. U prethodnom nekom periodu pričali smo kako se u vrijeme pandemije snalaze sportisti, igrači, košarkaši, fudbaleri. Pričali smo o profesiji trenera, šefa stručnog štaba, pričali smo o profesiji fizioterapeuta. Sada je došla na red jedna, čini mi se, jako interesantna tema, negdje tema o kojoj se manje priča, profesija o kojoj se manje priča, osim kada su akteri na terenu. Danas ćemo pričati o profesiji fudbalskog sudije. Čast mi i zadovoljstvo da vam predstavim Miloša Novovića, inače aktuelnog ovih dana iz neke druge uloge kao načelnik komunalne policije glavnog grada, ali ovako uvijek meni dragog sagovornika na temu suđenja, tumačenja pravila fudbalske igre i nekog ko mi je dao dosta savjeta u vrijeme dok sam radio direktno prenos utakmica crnogorskog fudbalskog šampionata. Prije svega hvala zbog naših gledalaca na izdvojeno vremenu. Hvala tebi na pozivu i na tako lijepo je najavi uvod. Uvijek se nekako lijepo ispričamo, mislim da će tako biti i ovog puta, ali da krenemo od teme broj 1, suđenje, fudbalski sudija, kako kreće to, zbog čega, koji je to nagon da se dijeli pravda kad znamo da je to možda jedna od najtežih uloga u sportu? Dobro pitanje. Međutim, da bih dao jedan, ajde da kažem, odgovor koji bi bio u pravom smislu te riječi validan, da se tako izrazim, meni je to jako teško. Zato što sam ja imao tu neku, da kažem, u samom startu predispoziciju da je prije nego što sam se ja odlučio na, da kažem, poziv fudbalskog sudije, moj otac bio neko ko se bavio tim. I otuda taj nagon kod mene. Što to druge ljude i, da kažem, koji su njihovi porivi, vuče ka tome da se bave ovim jednim izuzetno odgovornim, teškim, ali nadasve jako lijepim i privlačnim pozivom, ne bih sa sigurnošću mogao da dam jednu, da kažem, tu vrstu generalnog odgovora, ali u svakom slučaju, negdje otprilike je to neka vrsta želje da budete sudionik u najvažnijoj sporednoj stvari na svijetu. Ista je i mene, da kažem, nakon što sam završio sa karijerom nekog u jednom periodu perspektivnog, bar po ocjenama onih ljudi koji su imali priliku da rade sa mnom, fudbalskog golmana sa nekom povredom koja me neko vrijeme odvojila od terena, rodila se neka želja uz sve ovo što rekao da sam prethodno predisponiran bio za to, jer sam odrastao uz nekog ko je svakog vikenda odlazio da se aktivno bavi ovim pozivom. I to je nekako došlo skoro prirodno, kao neka spontana reakcija. I ti počeci su, evo već sad skoro možemo da govorimo i o četvrtini vijeka, otprilike nekih 20 par godina. Srebrna svadba sa Pištaljkom. Otprilike. Ti su neki počeci vezani za taj neki period 97-98 godina kad sam ja počeo da se bavim ovim pozivom. Ono što je neophodno da bi neko ko se odluči da se bavi ovim morao da ispuni, to je da ima 16 godina. To je jedan od prvih uslova. Nakon toga, kao i u svakom poslu, korak po korak, stepenik po stepenik, počinje se od onog najnižeg ranga takmičenja. Dakle, u slučaju Crne Gore, to je u tom trenutku bila, kad sam ja počinio, srednja fudbalska regija, danas je centralna. Klubovi koji su egzistirali, odnosno gravitiraju tom regionalnom dijelu fudbalske Crne Gore su klubovi sa teritorije opštine Nikšić, Danilograd, Podgorica, Kolašin i u ovom trenutku opštine Tuzi. I počinje se od onog najmlađeg uzrasta. Dakle, kako jednako oni počinju da uče prve fudbalske korake, tako i fudbalski sudije počinje da stiče svoja znanja, rutinu i tako dalje na tim najmlađim uzrasnim kategorijama. I u zavisnosti od toga koliko uspješno to radi, u jednoj mjeri zavisi i brzina njegovog napredovanja do onih većih kategorija zvanja, koja su u ovom trenutku podijeljena u nekoliko tih kategorija. Imamo, dakle, sudiju početnika, pa onda sudiju
treće, druge i prve kategorije uz ono najveće zvanje koje neko može, baveći se ovim, da zavrijedi, a to je internacionalni fudbalski. To lijepo zvuči u fudbalskim prenosima, u prenosima utakmica. Tako je. Ono što mene interesuje to je da jednostavno teorija mora da se zna, to je sasvim jasno, ali čini se da je praksa upravo to upoznavanje sa ljudima koji su na terenu, sa akterima, negdje i znanje samog sporta vrlo bitno i taj man management da bi neko bio uspješan fudbalski sudija. Koliko je bitno to da li je neko igrao, da li nije igrao? Koliko je bitno to da sudija zna, kako obično s tribina kažu, da osjeti šta je faul, šta nije. U samom tom profilisanju nekoga ko će biti malo bolji ili malo lošiji u tom zvanju. Opet jedno pravo pitanje, ali da bi se dao jedan sveobuhvatan ili jedan generalan odgovor, dosta teško za sublimaciju svega toga. Naravno da je taj preduslov da se neko prije nego što počne da se bavi ovim pozivom bio akter određenih fudbalskih utakmica, dešavanja ili tome slično, odličan preduslov, jedna jako dobra podloga. Ali mi sa druge strane imamo nebrojeno mnogo primjera gdje su ljudi nisu imali tu vrstu iskustva. Kao i trenersku pozivu, da se apsolutno. Evo, da ne uzimamo neke eklatantne primjere, ali recimo daću sebi tu slobodu. Mourinho nije bio igrač te klase, a trener je ovog ranga kojeg jeste. Opet, za razliku od njega, imamo i Guardiolu, je li tako? Tako da, s te strane... Nema pravila. Nema pravila i, ajde da kažem, nije toliko ni lako povući tu vrstu paralele. Ali prethodno bavljenje fudbalom jeste dobro u tom smislu da čovjek ima tu neku, da kažemo, urođenu vrstu osjećaja za sve ovo što si pobroja. E sad... Taj odnos prostora i vremena čini mi se da je jako bitan. Da se zna, osim toga, naravno što vi imate striktna pravila kako treba sudija se postavi određeno vrijeme u određenom prostoru, što možda gledaoci i oni koji su malo ovako laički prate fudbal ne znaju, je li tako? Ali taj odnos prostor i vrijeme i samo okruženje, ko šta predstavlja, je li, u jednom fudbalskom klubu, u samoj organizaciji jedne fudbalske klubice. Ok, kapiram pitanje, ali to je već, da kažem, jedna kategorija kao onom najvećem nivou. Jasne. Međutim, da bi, eto, da se vratim na ono što sam krenuo da ti prevashodno odgovorim, a to je ti preduslovi za bavljanje ovim. Činjenica je da su od pomoći. Međutim, ta kategorija osjećaja za prekršaj, osjećaja za pravovremeno postavljanje, za dobar tajming kad je u pitanju kretanje ili tome slično, to u jednoj mjeri dođe i vremenom. Pazite, neko je predisponiran i talentovan za to, tako da mu s jedne strane to nije neophodan preduslov. Jasne. Da bi se prethodno, odnosno da ima to neko iskustvo bavljenja samim sportom. Ali ono što si pomenuo, da naši gledaoci u jednoj mjeri znaju manje ili više, kad bi naš rad bio podložan samo stručnoj javnosti, mi bi mnogo, mnogo manje pričali o tome da li je sudija pogriješio ili nije. Ali obzirom da se bavimo jednim poslom koji, eto, vi ste i vaša branša to sve nazvali najvažnijom sporednom stvari na svijetu, tako da, apsolutno, svako ko na određeni način učestvuje, da kažem, u nemanjoj mjeri i gledalac, ima pravo da komentariše naš rad, jer je on podložan i kritici, mnogo manje pozitivnoj. Ali hoću da kažem da u suštini ovo je izuzetno težak posao. Ko uspije da sklopi sve ovo o čemu si prethodni uvodnim riječima pričao, može da se nada onom najvećem zvanju. Samim tim i najvećim predstavama. Kad je u pitanju učešće fudbalskog sudije u fudbalskoj igri. Međutim, ako uzmemo sad neke brojke kojima ja sad i ne raspolažem u ovom trenutku, ali svakako su impozantne, koliko ljudi počne da se bavi ovim pozivom. A koliko dođe do toga? Tako je. A ako se osvrnemo na to koliko smo, recimo, iza nas postavili svjetskih, evropskih i ostalih kontinentalnih i međunarodnih prvenstava, vidjet ćemo da je u pitanju jako mali broj tih ljudi koji je došao u priliku da se nađe u određenom vremenu, na određenom terenu i da, kako kažete, žargonski dijeli pravdu.
na tim utakmicama. Tako da, neko poslednje vrijeme, ajte da ga nekako poveže malo i sa vremenom od kad sam ja počeo da se bavim ovim pozivom, posebno od perioda pojave čuvenog Italijana, sa kojim imaš određeni sličnost. Osjećaj za pravdu. Da, fudbalski sudije, da kažemo, izlazi, da kažemo, iz te neke uloge manje bitnog. Tako. I postaje ravnopravno. Tako je. Makar. I doživljava ga, uopšteno govorim, doživljava tu jednu vrstu medijske ekspanzije. Tako da danas, vi kad pripremu utakmice vršite za prenos i tako dalje, pretpostavljam da se pripremate i o tome ko je sudija, što je po lokaciji. Kakav je social background. Tako je. Tako da je ovo jedan poziv koji može da kažem u svakom slučaju da čovjeku donese tu jednu vrstu medijske promocije, ali opet... Zavisi svega prije toga od pištaljke, kako se na kraju sve završi. Činjenica. Rekli ste interesantnu stvar. Sudije su rijetko onako pod lupom javnosti zbog neke pozitivne stvari. Sudija kad je dobar, pa malo ko kaže, odlično je sudio. Ili uglavnom komentatori koriste tu floskulu, sudija se nije vidio, nismo ga osjetili, znači da je dobro odradio svoj dio posla. Ali suđenje je nekako odličan, odnosno sudija kao akter sportske predstave je uvijek odličan alibi za onoga koji je izgubio. I ja vjerujem da odatle imamo tu negativnu stranu čitave profesije. Kako, koliko treba čovjek da je mentalno jak, psihološki stabilan, da može da izdrži situaciju, naravno desi se svakome, ja sam pogriješio makar 4 puta od kako smo počeli ovaj razgovor, da izađe iz greške i da krene dalje. Opet sam postavio 3 pitanja u jednom, ali... Evo, pokušaću. Pokušaću svakako, ali počet ću možda od ovog zadnjeg što si rekao, koliko mora da bude mentalno jak. To je neophodan preduslov da bismo dosegli te neke visine, odnosno ove pozicije o kojima sam u nekoliko navrata prije toga rekao. Međutim, evo, pokušat ću da povučem jednu paralelu. Ti ćeš zauzeti poziciju na stadionu koja je određena za to, dakle, se komentarišu utakmice od strane sportskih izvještača. Bićeš u toj nekoj vrsti poluizolacije, kapsula, slušalice, monitor pred tobom, imaš mogućnost da to gledaš sve onako neopterećeno. I tih sati povremeno provješćeš u jednoj udobnoj stolici. Ako je dobra utakmica. Da. Nećeš osjetiti nikakvu vrstu pritiska. Možda će malo atmosfera sa stadiona u nekoj mjeri uticati na tebe, pa ćeš u zavisnosti od reakcije publike i ti osjetiti neki priliv adrenalina, pa će se tu potkrasti neka gramatička greška i tako dalje. I to je ono što si rekao malo prije, pogriješio si nekoliko puta. Ali nisam uticao na rezultat. Činjenica. Ali jesi možda u jednom trenutku... Na mišljenje javnosti. Tako je. I stvorio određenu predstavu u istoj toj javnosti, komentarišući primjerice radi neki potez, odluku sudije, kako će oni da zauzmu stav, jer opet kažem, nas gleda u ogromnom broju, odnosno u najvećem laička javnost. Tako je. Taj sudije će izaći sa određenom dozom treme. Činjenica je to svako mora da ima u sebi. Bez obzira na nivo, na stepe, na rang, na uzrast koji sudi. Dakle, ukoliko je nema, dakle, on više nema motiv da se bavi tim. On je u većini slučaja pozitivna, jer ga drži budnim i usmjerava ga na to da sav fokus i svo svoje djelovanje usmjeri ka tome da donosi najtačnije moguće odluke. I svoj posao će uspješno odraditi kada upravo, ako nam padne na pamet da analiziramo i taj dio te fudbalske predstave, ne pomislimo na njega. Tad je on odradio zaista uspješan posao, po mišljenju laičke javnosti. Ali postoji ona stručna, jer na, ajde da kažem, ogromnom broju ili da kažem skoro svim utakmicama, postoji neko ko ocjenjuje i taj stručni dio. Takozvani kontrolor suđenja. Apsolutno. Nekad on bude sam
Nekad pored izvještača. Tako je, nekad ih bude više. Ne hoću da kažem da se dešavaju nekad neke utakmice gdje više ljudi učestvuju u ocjenjivanju. Tako je. I to je činjenica. Ne postoji mogućnost da se utakmica odsudi bez greške. Čak i najbolje kad se odsudi, potkraće se nekoliko tehničkih, mehaničkih ili nekih drugih grešaka zbog kojih jednostavno možemo da ocjenimo ovaj posao kao i svaki drugi. Dakle, radi ga čovjek, a čim ga radi čovjek, prirodno ide pogriješi. I to je jedna ljudska kategorija. To je jedna strana ove priče. E sad, govorimo i uzimamo za primjer neku utakmicu koja je prošla bez nekih incidenata, nije bilo tih nekih takozvanih spornih odluka. Mi tad govorimo o jednoj normalnoj i lakoj utakmici za vođenje, odnosno za suđenje. E sad. A nema ih puno, realno. Zavisno od kategorije, od stepena takmičenja, od dešavajući na najvećim nivoima da utakmice prođu, iz našeg ugla posmatrano, dakle, kad govorimo o normalnoj, lakoj utakmici, to su utakmice koje nemaju onih komplikovanih, odnosno zahtjevnih situacija za donošenje odluke po pitanju kaznenog udarca, odnosno isključenje. Dakle, to su, da kažemo, dvije te kategorije. To su takozvane odluke gdje sudija utiče na rezultat, jel? Otprilike tako, s tim što po nekim... Po znacima navoda, naravno sve. Tako je, s tim što po u posljednje vrijeme nekim izmjenama koje su se desile, to su, da kažemo, bitne odluke po kojima može svakako da se utiče i na rezultat, odnosno na sam ishod. Pobjeda je neriješena ili poraz, odnosno da li bi rezultat bio 3-0 ili 3-1, u svakom slučaju je ta greška mnogo manja nego ako smo došli u situaciju da nekom svojom odlukom od rezultata 0-0 radimo, učinimo da bude 0-1 ili 1-0, tako da je. E sad, kad dođemo na nivo donošenja takvih odluka, mi sad već pričamo o jednoj utakmici koja je bila zahtjevna za suđenje i vođenje, ukoliko je više njih tokom te iste. E tu sad već govorimo o njim nadkategorijama, dakle, izazovna za suđenje, teška za suđenje i već tako dalje. I u zavisnosti od toga kakve su naše odluke bile, mi smo zavrijedili ocjenu zadovoljava, nezadovoljava i tako dalje, sad da ne opterećujemo i laičku javnost. Što je suština čitave priče i što je u konačnom teret bavljenja ovim poslom? Mi kad govorimo o tome da li je ta naša greška uslovila da se desi drugačiji ishod meča, mi samo govorimo u jednoj mjeri statistici. Ali težina bavljenja našeg poziva je u tome što ukoliko smo tom nekom svojom greškom u jednoj mjeri uticali na to da neko ispadne iz lige, da neko nezasluženo uđe u veći rang, da neko osvoji nešto što mu realno nije pripadalo ili mu nije pripalo po prikazano na terenu, e onda sad govorimo o onoj dimenziji koja stvara tu neku vrstu pritiska javnosti na tog nekog sudiju koji je donio takvu odluku ili napravio takvu grešku koja je prouzrokovala to zbog čega ga sad čitav svijet osuđuje. E, tu se u onom trenutku kad se takve stvari dese, vidi koliko je ko mentalno jak i koliko ko može da se izbori i iznese tu vrstu tereta. To utiče jako na pripremu sljedeće utakmice, na razmišljanje da li će se napravi sljedeća greška i tako dalje. I vjerovatno stvara od one pozitivne neku vrstu i negativne treme i nekog pritiska koji možda ne zaslužuje sam i taj sportski događaj. To je činjenica. Međutim, tu je na onom sljedećem testu ta neka mentalna snaga sudije. Koliko uspješno i na koji način može da se izbori sa tim? Malo prije si pomenuo, kad si pričao o tome, dobar učinak sudije se ne pominje. Kod nas nema u tom smislu dobrog minulog rada. Svaka nova utakmica je dokazivanje i novo potvrđivanje tog nekog kvaliteta koju imaš za to čim se baviš. Tako da, evo, ajde, neđe cijenim da će svi oni koji budu gledali, slušali ovo, zaključiti da bar ja tako mislim, ima težine sve ovo i da
ovakve situacije o kojima smo u poslednjim minutima pričali, da ostavljaju traga, snaga, je ono što nam je uvijek neophodno. Kako izaći iz svega toga. I ajte još par nekih primjera. Pravio sam paralelu između posla sportskog novinara koji pravi svoje greške tokom, naravno što je prirodno, tokom prenosa jedne utakmice i ovoga što radi sudija. I sad imamo, posebno danas, kad je fudbal i sama fudbalska igra dostigla jedan nivo kad su u pitanju fizičke karakteristike i fudbalera i svih aktera atomskog fudbala. Bliža hokeju nego ikada. Pa kad je u pitanju fizička snaga, brzina, dešavanje. Mislim da su fudbaleri koji danas igraju na najvećoj svjetskoj sceni neuporediva kategorija sa ostalim sportistima. Potvrda ovoga može da se nađe i u onim statistikama koje se rade, koliko je pretrčao, koliko je promjena ritma imao. Pod kojim pulsom, tako, uz pritisak. Upravo puls ima i sudije. Tako je. A taj puls nije isti u prvom i nije isti u 90. minutu. Atmosfera i temperaturu utakmice nije ista na početku i pred sam kraju utakmice. I dakle, možete odraditi 89 minuta odlično. Tako je. Desit će se situacija u 90. Kad ste vi prethodno pretrčali nekih koliko već kilometara iza sebe, koliko ste odluka donijeli koje su vas i psihički i fizički u jednoj mjeri potrošile. I sad će se desiti jedna situacija koja... Štoper promaši loptu, krenu njih dvice da trče za tako njom, je. Uđu u kazneni prostor, neko nekom kliza, šta je bilo, kako je bilo, je kukala na majku. Tako. E sad, da. Međutim, ono što je, ajte, eto, razumijeli smo se, pretpostavljam da će joj niko i nas gledaju razumijeti, ali ono što je u svakom slučaju u današnjem modernom savremenom fudbalu jedna jako velika pomoć, to je sistem popularno zvani VAR, koji je uveden, koji daje tu jednu vrstu, da kažemo, mogućnosti da sudije i u takvim situacijama bude opušteni. To kolege u nekom prethodnom periodu nisu imali. Yes. Jer da jesu, evo, vratit ćemo se u jednu... Fudbalska istorija bi bila okrenuta naopačke, vjerovatno. Ajmo od Maradonine ruke. Koliko je bitna uloga sudije. Tako je, ajmo od Maradonine ruke. Lamparda u golu na svjetskom prvenstvu, pa da ne idemo dalje. Smijemo li se vratiti Savezna Republika Njemačka, Engleska 4-3, je li tako? Pa da, da, to je ta. Gol tehnologije. Dakle, sva bi istorija bila... Tako da današnji fudbal, uz sve ove tehnološke inovacije koje su uvedene i uz sve ono što se radi, dakle, govorimo o aspektu fudbalskog suđenja, je neuporediv sa onim što je bilo prethodno. I smatram VAR sistem koji je uveden da je revolucija kad je u pitanju i naš posao. Jasne. Dakle, danas, da mi se ne zamiri što ću reći, ali danas može bilo ko da počne da se bavi ovim, a da potpuno lagano i ležerno uđe u takmicu i da ovo sad govorim sa aspekta onog konačnog učinka. Tako je. Međutim, svakako, i među nama, odnosno, da pak kažem, i to mač iznad glave, ako se pogriši više puta, to je VAR činjenica. Preinači odluka. Pa, to je činjenica. Tako. Siguran sam da će i u tvojoj redakciji, ukoliko budeš toliko pravi jezičkih grešaka, razmisliti o tome je li Vlado nama ok za ovu vrstu programa. Uvijek ja to kažem. I jednako tako i u našem pozivu, ukoliko neko toliko puta često koristi tu mašinu, ipak to stvara određenu vrstu i konfuzije tako je, i nedoumice, takozvane public dileme, odnosno javne dileme kod gledalaca, da li je dobra ili nije odluka. Što manje tih diskutabilnih sudijskih odluka, svi su zadovoljni. Tako je. Ja znam da ovaj razgovor bi mogao da traje satima. Uglavnom su trajale tako i neke naše pripreme za utakmicu sa obije strane, jel tako? Ono što mene jako interesuje u ovom trenutku, to je tumačenje pravila fudbalske igre. Mislim da se to mnogo promijenilo u odnosu na neki prethodni period. I da su i gledaoci prije svega jako, a neću da kažem zbunjeni, ali onako u nekim, dovedeni u neko konfuzno stanje kad sudija procijeni da je bilo nešto ovako ili onako,
ali mi nekako sportski komentatori, odnosno oni koji prenose tu informaciju do gledalaca koji bi trebalo, jeli, da su neka, ajde uslovno rečeno, laička javnost. Koliko je fudbal promijenio fizionomiju, odnosno koliko se ta tumačenja pravila fudbalske igre uticala da mi imamo sad jednu potpuno drugačiju percepciju i da se ljudi drugačije snalaze u određenim situacijama. Odnosno, koliko moramo da budemo temeljni da prihvatimo sve to što je došlo novo i da prihvatimo činjenicu da je fudbal mnogo drugačiji sport nego prije 20 godina. Tako? To su neuporedive kategorije prije 20 godina i danas. Ili recimo 30. Oni startovi klizeći pa tumačenje da li je bilo kad je kontakt, kako, zbog čega je ovo uradio, kako ovo, u ovom 16-tercu nije isto kao i u onom, a nijanse su, baš je... Često slušajući starije ljubitelje fudbala, pa i neke bivše fudbalske radnike, jednom riječu, a siguran sam da toga imaš mnogo primjera, čućeš kako na pamet diktiraju sastav ekipe koja je igrala 60-ih, 70-ih, 80-ih. Ja se sjećam da je moj otac svoju majku ćerao da zna na pamet sastav Sutjeske koja je ušla u prvu ligu. 88, 89, je li tako? Ne, već još o nije. Aha, da. Ađanski, Stanišić, Gardu i tako dalje. Ona koja nikad predstavu nije imala to. Dakle, govorimo o 70-ih. Danas nemamo situaciju da jedna ekipa počne i završi jednu utakmicu, a da ne govorimo o nekom mikro ili makro ciklusu. Zato što je fudbal upravo jedna posebna, odnosno dimenzija iznad u odnosu na ovo što se prije dešavalo. Tadašnja tumačenja pravila igre, tadašnji pristup, tadašnja generalno govoreći pravila, sjetimo se Najdovskog. Danas nisam siguran da bi odigrao tri utakmice u jednoj polusezoni. Iz kojih razloga? Zato što i u FIFA i u UEFA postoje stručna tijela koja se bave jednim analitičnim pristupom svega toga što se dešavalo na terenu. Pa su, shodno tome što bi primijetili, postepeno i prilagođavali pravila novonastalim dešavanjima. Otuda danas, iako i dalje imamo, ali opet ne prolaze bez sankcije, je mnogo manje onih startova koji izazivaju neke vrste povreda. Tako je. Jer su upravo sva pravila i njihova modifikacija išle ka tome da se sve te neke devijantne i nesportske pojave koje se primjećuju kod fudbalera, kod ekipa, preduprijede na način što će se pravila prilagoditi dešavanjima na terenu. Kad su u pitanju sama tumačenja, suština je otprilike negdje u tome da pravila ne mogu da kažem, u jednoj mjeri obuhvate sve. Sve situacije koje se dese na terenu. Tako je. I upravo iz tog razloga, kada neka odredba u pravilima stoji i kad djeluje ili stručno ili laičkoj javnosti, previše široko, upravo je sa namjerom ostavljena kao takva da se ta neka mogućnost slobodnog sudijskog uvjerenja ostavi tom čovjeku koji vodi tu utakmicu i da na bazi svega onoga kako u trenutku doživljava kompletnu predstavu donese određenu vrstu uloge. Odnosno, izvijem se, odluke. Odluke, da. Slobodni sudijski kriterijum čovjeka. Činjenica, zbog nekih, da kažem, poznanstava koje ima i komunikacije sa kolegama i sa ovih najvećih rangova i kategorija, podsjetit ću te, u jednom trenutku, jer je postojala neka mala razlika između načina tumačenja tih pravila, pa ću te vratiti na svjetsko prvenstvo u Brazilu. Kada smo imali prvi krug takmičenja po grupama, kada su određene vrste startova, na loptu, na igrača, svejedno, na čuđenje, pa i u jednoj mjeri za prepaštenje gledalaca, prolazile nekažnjeno. Tadašnja sudijska komisija je insistirala od sudija da nekih prvih uvodnih 15-20 minuta utakmice
ne kreću striktno sa disciplinskim mjerama, žutim i crvenim kartonima, već da se očekuju da vide kako će se odvijati dalja igre i kakve će se stvari dešavati na terenu. I otuda smo imali to da su ekipe vrlo brzo primijetile o čemu se radi. I bili agresivni, ili tako? I koristili su to. Međutim, jednako tako, već kako je prvenstvo odmicalo, te su se stvari u hodu eliminisali, jer to je bio jedan pokušaj da se i sa, da kažemo, naše strane, sudijske strane, da jedna vrsta doprinosa tome da fudbalska igra bude i zanimljivija, i gledanija, i interesantnija. Međutim, uvijek postoje i ekipe i igrači koji su spremni da nađu tu neku takozvanu rupu zakonu, tako je. I analizira svaki sudije, je li? To je činjenica, jer vi nekad niste u pravilima igre imali jednu odredbu koja kaže učestalo kršenje pravila igre. Posebno ga niste imali... Sakupljanje faulova. To je to, to je to. Posebno ga niste imali u periodu kad je, recimo, Gennaro Gattuso igrao aktivno fudbal. Jer da jeste, on bi u 20. minutu već zaradio žuti karton, jer je prethodno napravio 5 ili 6 tih nekih sitnih faulčića. Takozvanih taktičkih. To je to. Kad to laiku upadne u oko, znači on je već onom, ko to sa stručne strane gleda, prevršio mjeru. Tako da kažem da se pravila sa te strane i njihova tumačenja prilagođavaju svim nekim dešavanjima i trendovima koji se pojavljuju u fudbalu. Ekipe koje, malo prije smo ga pomenuli, vodi Mourinho i ekipe koje vodi Guardiola, gaje potpuno različite stilove igre. Siguran sam da bi Mourinho i ekipe u periodu do ovih nekih najnovih promjena koje podrazumijaju i učestalo kršenje sve ostalo, bile mnogo uspješne. Već danas... Analogija je tu. Već danas Mourinho nije uspješan trener u odnosu na neko... Možda je to najbolji odgovor, možda je to najbolji odgovor na pitanje koliko se radi ka tome da se pravila prilagode tome da fudbal bude jednostavno igra i jedno viteško nadmetanje. I spektakl na kraju. Tako na kraju, je, kraju. Tako je. Ostalo mi je vrlo malo vremena, možda će i urednik imati problema sa trajanjem, ali ono što me jako interesuje, u razgovoru sa mnogim sudijama, da ne navodim imena i prezimena, dobio sam te neke informacije, odnosno osjećaje da je suditi utakmice u inostranstvu, odnosno biti internacionalac, nekako lakše, ljepše, brže se igra, nekako fudbaleri su više liče na ono što mi očekujemo od njih, nego kad se igralo, na primjer, na našim terenima koji su bili loši, pa se ima neka ta taktička, ne znam ni ja, opterećenje bodovima i tako dalje i tome slično. Kakve su vaše senzacije, kakve su vaše iskustva i naravno, ta uloga četvrtog sudije, žao mi je što ne možemo sve da pomenemo segment, ali insistirat ćemo da napravimo još jednu emisiju vezano za to i ajde da pričamo malo i o tome. Znači, dvije stvari me interesuju. Crna Gora, crnogorski klubski šampionat, težina i ta neka internacionalna scena koja donosi opet, čini se, neku vrstu rasterećenja zato što je ljepši teren, bolja igra, zna se u svakom trenutku ili u većini slučajeva šta će biti sljedeći potez, pa je vjerovatno lakše i pomoćniku i glavnom arbitru, pa i četvrtom sudi. Ne mogu reći da tu postoji, bar na bazi mojih iskustava, imao sam ih nekoliko jer sam sa kolegama koji su naše internacionalne sudije nekoliko puta izlazio i obavljao tu ulogu četvrtog sudije, da su to neke različite kategorije. Ono što možda, sad ja iz ove uloge govorim kao laik, što je to što nešto nedostaje našim ekipama za neki stepen više, za neki korak više, kad su u pitanju međunarodna takmičenja nedostaje, nerado bih se puštao u komentare tog tipa. Ali ono što si dobro rekao jeste ti neki ambijenti u kojima se odigravaju te utakmice i sam taj prizvuk ili ta kategorija međunarodne. Činjenica je da se jedna ekipa iz Crne Gore koja će se sresti sa nekom ekipom, ajmo da kažemo da nam je bar do unazad neko vrijeme, po mentalitetu i po načinu igre, možda ovaj istočni blok zemalja bio najbliži u tom smislu, tako je, i što ćemo
sa jedne takve utakmice otići sa određenom vrstom utiske da je naša ekipa dala više nego u nekom domaćem takmičenju. I činjenica da se, pored svega što danas ove savremene tehnologije pružaju kada je u pitanju mogućnost da se sazna puno o protivniku, oni ipak u suštini ne poznaju. Ne poznaju jer vi možete na bazi nekog snimka da vidite neke stvari, ali ne možete u potpunosti da ih osjetite. To je upravo percepcija sudije na terenu i sportskog novinara i izveštača u kabini. To je to. Dakle, samo... 5-6 kamera protiv ove jedne. Dakle, samo krvi znoj ne možete da osjetite sa tribini. Navešću jedan primjer koji je meni ostao onako jako interesantan, a zbog šire publike reći ću to ovako. Bili smo akteri na jednoj utakmici gdje je prvak Švedski igrao protiv prvaka Luksemburga. Kladioničarski kvota na pobjedu domaćina je bila 1.05. Minimalno, da. Da. Veliki favorit je bio prvak Švedski. Göteborg. Izašli smo na stadion na kom se inače igralo finale prvenstva Evrope 92. godine, koji je bio solidno popunjen. Iako gosti nisu bili toliko interesantni, ali stadion je bio solidno popunjen. Sa jedne strane imali smo ekipu švedskog prvaka i tih prvih 11 igrača koji su izgledali kao kolosi u fizičkom smislu. I sa druge strane imali smo jednu ekipu iz Luksemburga u kojoj je inače bilo dosta i naših zemljaka. Ljudi sa ovih prostora. Da. Tako je. Gdje svako ko je bio tu očekivao jednu laganu pobjedu domaćina. Utakmica se završila rezultatom 0-0, a prvih sat vremena, pa skoro i do kraja utakmice, ekipa domaćina, mislim da nije ušla ni jedan put u šansu i do nekog minuta žargonski rečeno nisu znali je li lopta tvrda ili je naduvana. Jer su im i gosti sakrali. Bez obzira što izgledaju kao ali to su bile neuporedive kategorije. Što sam ovim htio da kažem? Kad se igraju utakmice na tom nivou, i ona ekipa koja možda ne izgleda, ne puni oko, daće maksimum svojih mogućnosti. Međutim, da je fudbal tako prost i jednostavan i da postoji neki recept pomoću kog bi se pravili... Ne bi ga ni ovako pratili, čini mi se, tako? Da ne postoji ta mogućnost. To je činjenica. Međutim, mi danas kad govorimo o klubskom fudbalu u Crnoj Gori, kad govorimo o rezultatima koji se postižu, možemo da govorimo i sa određenom dozom respekta, jer pazite, pored svega, fudbal je biznis. I ona matrica koliko para, toliko muzike, možda se i u tome ogleda. A u obzirom na sva ulaganja koja se dešavaju, svježe su na sjećanje od ljetos i šta je napravila Sutjeska. Isto tako i budućnost je imala jednu sasvim zapaženu ulogu. Tako da mladost, Zet u prethodnom periodu, sa nevelikim ulaganjima. Dakle, ukoliko bi se dešavala ta ulaganja, ukoliko bi se, da kažemo, uz onu bazu koju mi imamo ovdje, dovodila i ta neka pojačanja koja će stvarno da naprave neku pravu razliku, koja će nekoj našoj ekipi, to što joj nedostaje, da da u onom punom smislu riječi, siguran sam da bi ti rezultati na međunarodnoj sceni bivali mnogo bolji. U svakom slučaju, ono što je dobro i što Fudbalski savez u ovom trenutku radi, a to je kroz sve ono što im, da kažem, propisi iz oblasti fudbalske igre daju kao mogućnost, jeste podmlađivanje. U ovoj godini je ekipa u prvoj ligi obavezna da sa jednim igračem ispod 21. godine završi utakmicu i počne. U narednoj će to biti, pretpostavljam, dva fudbalera. Tako je. Sve do onog trenutka dok ne dođemo da se mladim igračima da mogućnost i prilike da učestvuju u svemu tome. I dugo vremena je kod nas, a to je bio i period kad sam ja igrao, važilo neko mišljenje da igrač sa 20 i nešto godina i dalje mlad fudbaler. Ti ćeš se bolje sjetiti koliko je Messi puta bio najbolji igrač na svijetu sa 21 godinom.
Ja sam slab s brojkama, ali dovoljno. Ali u svakom slučaju ne možemo da govorimo već sa 21 godinom mladom igraču. Dakle, potrebno je davanje mogućnosti mladim igračima da se iskažu i da, jer ovaj prostor je pun talenata, ja sam u poslednjih 20 i nešto godina imao priliku da upoznam, da kažem, sve ove neke fudbalere koji su ponikli sa ovih prostora, a sjetit ćete se, to je možda najbolji primjer koji potvrđuje to koliko mlada ekipa može da uradi, kada je budućnost u onoj bivšoj državi ušla sa onim podmlađenim sastavom pod Branislavom Milačićem u prvu ligu. Burza, Maradona, Puro i ostalo. A to su sve bili dječaci koji su otprilike počeli da igraju fudbal kad sam i ja počeo da... Sad bi se uklapali u ovu kategoriju Fudbalskog saveza ispod 21 godine za mlada. Kompletne ekipe. Mislim, evo sad da ne pogriješim sad ta neka imena, ne znam, Perišić možda još ko je tu bio, da kažem u jednoj mjeri malo starije, ali tu je napravljena jedna ta sprega, ne mogu reći mladosti i iskustva, jer tu nije bilo previše osim, evo Perišića koji je pominjao. Dozumemo, neka bude Branovo iskustvo, a sve ovo ostalo neka bude mladost. Tako da je to možda, evo, laički sa te strane neka vrsta recepta koji bi u narednom periodu mogao da da rezultati. S te strane mislim da Fudbalski savez uz sve ovo što su preduzeli do sada, svaki klub dobija određena sredstva i obavezeni da ima koordinatora za rad sa mlađim kategorijama, da će to neđe u konačnom dati jedan rezultat kojima ćemo se svi koji volimo ovaj sport u Crnoj Gori radovati. Hvala na izdvojenom vremenu, ostalo je toliko tema, ali ja volim da pričam o suđenju, to se zna, ali volim i da naučim. Tako da obećavam da ćemo nastaviti ovaj razgovor. Hvala tebi na pozivu. Eto, poštovani gledalci, to je bio Miloš Novović, fudbalski sudija. Malo smo pričali, to je jednoj specifičnoj profesiji koja je nekako uvijek pod lupom javnosti i uvijek se priča o sudijama u nekom negativnom smislu, a mislim da to ovi naši ljudi, pogotovo u Crnoj Gori, nisu zaslužili. Hvala što pratite naš program.